Vremenske prilike u proteklom periodu nisu pogodovale ratarima koji su krenuli u jesenju setvu stadnih useva. Direktor zemljoradničke zadruge Bačka Branko Dudić rekao je da je posao na zamahu dobio tek ove nedelje i podsjetio da zadruga sa zainteresovanim proizvođačima sklapa ugovore na osnovu kojih im obezbeđuje repromaterijal, veštačko đubrivo i seme i garantuje otkup roda. Cene se sada obračunavaju u evrima, a nakon žetve uslediće konačan obračun. Veštaka i semena ima i u slobodnoj prodaji. Cene đubriva u zavisnosti od vrste kreću se od 71 do 75 dinara po kilogramu, a cena semena od 49 do 61-62 dinara po kilogramu za kvalitetnu semensku robu stranih proizvođača. Udruženje proizvođača Bačka Topola održat će u nedelju tradicionalni mesečni sastanak. Gosti će biti Zoran Milićević, predsjednik Udruženja proizvođača Kraljevo, koji će predstaviti rad te organizacije, Milan Džombik, stručnjak za voćarstvo i dr. Majer Ferenc, koji će govoriti o proizvodnji svinja. Zainteresovani se u prostorijama Doma Vašarište očekuju u 9 časova. Srpsku pravoslavnu crkvu 20. oktobra posjetili su predstavnici mesne zajednice Bačka Topola. Paroh Srbislav Stojanov izvestio je o aktivnostima u posljednjih 10 godina, rekavši da je tokom ovog perioda verska zajednica redovno dobijala podršku lokalne zajednice i da su izvršeni brojni radovi na obnovi i održavanju crkve proroka Svetog Ilije i zgrade parohije koja joj pripada. Paroh Srbislav Stojanov pozitivno je ocenio saradnju sa lokalnom upravom i predstavnicima Rimokatoličke crkve. Daniel Holo je na kraju posete izrazio želju da nastavi da podržava istorijske crkve i doprinosi održavanju, obnavljanju crkava. Prekomerno aerozagađenje zabeleženo je u puno gradova u Srbiji od kako je počela grejna sezona, izjavila je ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović i istakla da država intenzivno radi na rešavanju tog problema. Vujović je rekla da je pitanje zagađenosti vazduha u našoj zemlji trenutno prioritet resornog ministarstva, te da se preduzimaju sve potrebne mere kako bi se emitovanje štetnih gasova svelo na minimum. Ministarstvo je, kaže Vujović, ove godine raspisalo konkurs i učestvuje u zameni kotlarnica u javnim institucijama i navela da će uskoro biti promenjeni kotlovi u nekoliko gradova. Također, ministarstvo je, prema njenim rečima, pored javnih objekata dalo subvencije i za individualna ložišta domaćinstava u Srbiji,
a ministarstvo intenzivno radi i na programu bolje kvalitete vazduha prema kome se planiraju mere do 2030. godine za unapređenje kvaliteta vazduha. Poručila je građanima da budu strpljivi jer se, kako kaže, višedecenijski problemi ne mogu rešiti u jednom danu, da je ministarstvo upućivalo u sve što se događa na terenu i da nadležni organi neprestano prate razvoj situacije sa aerozagađenjem u zemlji kako bi preduzeli sve potrebne mere za očuvanje zdrave životne sredine. Predstavnice inicijative Mame su zakon predale su predlog izmena seta zakona kao i više od 41.000 potpisa peticije i preduzetnice su mame, čiji je cilj poboljšanje položaja porodilja preduzetnica. Predstavnice udruženja Mame su zakon zahtevaju izmene zakona o zdravstvenom osiguranju, o obaveznim doprinosima za socijalno osiguranje i zakona o finansijskoj podršci porodica sa decom koji, navode, imaju diskriminatorski odnos prema ženama preduzetnicima. Tražimo da budemo tretirane kao sve druge zaposlene žene. Želimo da naši partneri preuzmu brigu o detetu dok se mi vraćamo svojim biznisima koje smo gradile, njihov je zahtev. Neki od zahteva koje su predale Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja su da žene preduzetnice mogu da prenesu odsustvo sa posla na svoje partnere. Zahtev je i da ženama koje samostalno obavljaju delatnost država preuzme obavezu plaćanja obaveznih doprinosa za socijalno osiguranje. Također, ako se odluče na to da imaju troje i više dece, da mogu da koriste odsustvo sa posla u trajanju od 2 godine, pravo na minimalnu naknadu tokom prva 3 meseca bebinog života, koja ne može da bude manja ispod republičkog minimalca. U pedagoškoj jedinici Kolibri predškolske ustanove Bambi u Bačkoj Topoli vaspitačica Verona Rac-Rože i ove jeseni nastavlja realizaciju svog projekta Dobra hrana, u okviru kojeg su mališani 14. oktobra imali priliku da čuju predavanje pčelara o značaju pčela, njihovom životu, putu od sveta i polena do meda. Priču predsjednika opštinskog udruženja pčelara Mirka Spasojevića i njegovog kolege deca su pratila uz dosta pitanja, a za pčelara je ovo bilo prvo iskustvo ove vrste edukacije najmlađih, dok je vaspitačica Rac-Roža ukazala i na značaj ovakvog vida rada sa decom. Pa upravo smo svedoci posljednjih događanja i u prirodi, promjena prirode i uništavanje prirode, i cilj nam je da tu decu naučimo da čuvaju prirodu, da čuvaju drveće, da čuvaju čelice, znači da vode malo računa, da se ne zgazi neki cvet ili nešto. Se iznenadio baš koliko znaju i koliko su pitanja postavili, vrlo su bitna pitanja kod dece, znači razvija se njihovo razmišljanje o prirodi, o pčelama. Upravo smo to i hteli da postignemo, da misle, da vide i da za nekoliko godina kad budu mnogo stariji da to i primene. Da li je bilo već ovakvih iskustava i saradnje sa nekim institucijama? Pa još do sad nismo, planirali smo da krenemo po školama, znači da napravimo baš na jednu video prezentaciju koja je bila na video binu za malo stariju decu, znači tu negde osnovna škola. To ćemo se potruditi, pošto imamo svu opremu, samo treba da pripremimo materijal i da se dogovorimo. Sad malo je bio problem oko ove korone, pa nismo išli tako u masu, inače to bilo dogovoreno ispred udruženja da se održe tako neka predavanje uz, znači, degustaciju meda. I drugi cilj nam je, čuli ste verovatno da je mnogo falsifikovanog meda, i cilj nam je, znači, evo kao ova ustanova ovde, da mi pčelari donesemo pravi med direktno iz košnice, a ne da kupuju negde po prodavnicama neki falsifikovan.
Koliko deca bolje pamte na ovaj način? Mnogo je drugačije kada dete pipne, kada samo nešto odradi, više toga nauče. Jako često koristimo kuhinjicu našu, znači centar domaćinstva je glavni deo našeg dana gde deca najviše nauče. Igrolike igre u stvari, to su životne igre, ono što sami započnu, ja ih pratim, šta ih zanima i onda dodajem, ne kažem nekada sugerišem nešto moje jer smatram da bi to trebali da znaju, recimo oko dobre hrane. Cilj nam je da ih što više osamostalimo oko toga da se brinu o sebi preko higijene, postavljanje stola, služenje priborom, da se služe priborom i naravno da nauče da koriste dobru hranu. I u tom kontekstu upravo specifičnost Kolibrija jeste u tome da se i za rođendane i za druge svečanosti faktički ne dele kolači, nego dobra hrana. Jako mi je drago što to pamtite. Jeste, na prvom roditeljskom uvek kažem roditeljima, ne kažem da ćemo vratiti bombone ako nam pošalju jer su to neke voćne bombonice, ali trudimo se, mi možemo rođendan proslaviti i sa 4 jabuke, isto tako kao što neki slave sa 4 torte. I isto tako je veliki doživljaj. U ovoj pedagoškoj jedinici 15. oktobar bio je rezervisan za temu o dobroj hrani i pravilnoj ishrani koja je realizovana uz pomoć mama. U Srbiji je prošle godine objavljeno 10.385 naslova knjiga i brošura, što predstavlja smanjenje od 12,7% u odnosu na 2019. godinu, objavio je Republički zavod za statistiku. Najveći broj knjiga i brošura objavljen je u oblasti lingvistike, filologije i književnosti 43,9%, i u oblasti društvenih nauka 26,3%. Najmanje je izdanja štampano u oblasti religije i teologije, zatim filozofije i psihologije, kao i u oblastima arheologije, geografije, biografije i istorije. Najviše knjiga i brošura je objavljeno na srpskom jeziku 86%, a ostalih 14% čine izdanja na drugim jezicima i višejezička izdanja. 10. zimski vašar Winterfest održat će se od 4. decembra do 13. januara u centru Subotice, a ovu poznatu manifestaciju posećuju i na njoj učestvuju i brojni proizvođači iz Bačke Topole i okoline. Winterfest organizuje javno preduzeće Subotičke pijace, a na vašaru mogu da učestvuju registrovane preduzeća, zanatske, trgovačke i ugostiteljske radnje, registrovana poljoprivredna gazdinstva, registrovani vinari i proizvođači rakije, proizvođači organske i domaće hrane, kao i proizvođači suvenira i rukotvorina udruženi u registrovano udruženje građana. Prijave za učešće otvorene su do 29. oktobra, a komisija za izbor učesnika će odluku o listi izlagača doneti do 10. novembra. Odluka će biti objavljena na sajtu Subotičke pijace, gde svi zainteresovani izlagači mogu preuzeti prijavni list i cenovnik zakupa prodajnih prostora za ovogodišnji Winterfest. Detaljnije informacije mogu se dobiti i pozivom na broj telefona 024 555 013 svakog radnog dana od 7 do 15 časova. U okviru akcije jesenjeg čišćenja grada i sakupljanja kabastog otpada javno preduzeće Komgrad kontejnere će sutra postaviti kod raskrsnice ulica Senčanski put i Matije Gupca i kod raskrsnice ulice Novosadska i Trg Svetog Ilije kod Trafoa. Akcija se nastavlja u ponedeljak 25. oktobra. Film Dragana Bjelogrlića Toma u bačkotopolskim bioskopima prikazivaće se 25., 26., 27. i 28. oktobra u terminima od 15, 18 i 21 čas. Rezervacije i preuzimanje ulaznica moguće je obaviti radnim danima od 8 do 14 časova u Domu kulture.
Telefon za kontakt i informacije je 713 515. Iz elektrodistribucije Subotica pogona u Bačkoj Topoli obaveštavaju da će 22. oktobra zbog radova na mreži korisnici od Mariborske ulice prema jezeru, zatim u ulici Čaki Lajoša, Stevana Sremca, Vojvode Mišića, Janka Veselinovića i Gagarinove u Bačkoj Topoli ostati bez struje od 9 do 14 časova. Od 13 do 14 časova i 20 minuta bez električne energije 22. oktobra ostaće i potrošači u Skadarskoj ulici prema Senčanskom putu. U prvenstvenom meču 13. kola Superlige Srbije fudbaleri TSC-a izgubili su u Novom Sadu od ekipe Proletera rezultatom 1-0. Na tabeli sa 20 bodova ostaju na četvrtoj poziciji, a u narednom kolu ugostiće lidera tabele Partizan. Meč je na rasporedu u nedjelju 24. oktobra od 13:30. Karte za ovu utakmicu od sutra su u prodaji na biletarnici Arene. Pre svega čestitke fudbalskom klubu Proleter i mom kolegu Dušanu Bajiću na zasluženoj pobjedi na osvojena 3 boda. Ono što je me zaista iznenadilo u ovoj utakmici, da nisam očekivao da će se već utakmica rešiti u 6. minutu na samom početku. I zaista mislim da je ekipa Proletera imala fanatičnu želju danas i igrači Proletera su, mislim, išli preko svog maksimuma, ako mogu tako da se izrazim. Ono što se tiče naše ekipe, mi smo potrošili, zaista mogu tako da kažem, potrošili prvih 45 minuta. Nažalost, nismo bili na nivou na kojem smo bili do sada. U drugom poluvremenu se pokazala neka veća želja i htenje i pritisli smo ekipu Proletera, koja nam je vjerojatno i svesno prepustila inicijativu. Jesmo napravili nekoliko izglednih prilika, ali isto tako moramo da budemo svesni da je Proletar izlazio sa jako kvalitetnim svojim napadačem, u izuzetno brze kontre i kontranapade, i mi smo mogli da budemo na samom kraju kažnjeni sa još jednim golom. U svakom slučaju, da ne dužim, još jednom čestitke i ekipi Proletera, a mi se moramo naravno malo zapitati i okrenuti se narednim utakmicama, jer moramo da se preispitamo da li mi možemo da podignemo naš nivo igre ili da li je neki problem i među igračima ili u ekipi, tako da to su problemi koje ćemo rešavati u budućnosti. A gól az elkerülhető lett volna, szögletből kaptuk pontrugásból, jobban oda kellett volna koncentrálni rá, de nagyon az elején történt, bőven lett volna időnk kijavítani, nagyon sok hibát vétettünk mind a labda kihozatalban, mind a támadásépítésben elől. Többet kellett volna a kapura lőnünk, sokat forgatni a játékot, de ez nem jött össze a végén. Igaz, hogy közel voltunk az egyenlítéshez, de a kapus jó napot fogott ki, meg sajnos nem jött össze a végén a gól. Tokom dana danas će biti pretežno sunčano i toplije, vetar slab i umeren, na planinama povremeno jak, južni i jugozapadni. Najviša temperatura od 18 do 24 stepena. U petak prolazno na oblačenje sa kišom, ujutru na severu Srbije, a do kraja dana i u ostalim krajevima. Vetar slab i umeren, u skretanju na severozapadni. Jutarnja temperatura u petak od 5 do 13, dnevno 14 do 20 stepeni, a krajem dana u osetnom padu.